Mladi džudoborci i naši najbolji ambasadori sa nestrpljenjem su čekali borbe i izlazak na tatami. Istakli su da održavanje ovog memorialnog turnira u znak sjećanja na jednog od najboljih džudista sa naših prostora Rajka Kušića za njih predstavlja veliku motivaciju kako bi iz godine u godinu bili bolji borci i u svoj klub i grad donosili samo najbolje rezultate. Ja se spremam stalno, svaki dan treniram, nadam se da će biti zlat. Pa idem često na takmičenja, zadnje takmičenje je bilo da Balkansko i bila sam tu druga. Ovo je takmičenje našeg kluba 25. po redu, memorialni turnir, borci u kategoriji minus 50. Očekuješ pobjedu danas? Očekujem. Stefan Majdov, trener judo kluba Randori Istočno Sarajevo, zahvalio je organizatorima na izuzetnoj organizaciji turnira. Istakao da za njega kao profesionalnog sportistu ovaj turnir ima poseban značaj. Pa, judo klub Randori nastupa sa 25 članova, tako da je ovo jedan lijep turnir, dobro organizovan, organizacija judo kluba Rajko Kušić. Oni to već iz godine godine dobro rade i moj brat i ja smo ranije nastupali na ovim turnirima, tako da je stvarno lijepa prilika da se djeca okušaju sa drugim takmičarima i da u suštini uživaju u džudovu. Rajko Kušić, mogu da kažem da je veliki šampion i uzor svima nama džudistima bio. Kada sam ja počeo treniram prije nekih 15 godina, tako da smo čitali čak i njegov dnevnik koji je pisao Ilija Maletić i dosta njegovih i razmišljanja i doživljaja džudova, tako da dosta imalo sigurno utjecaja, to je jedan sjajan čovjek. Predsjednik judo kluba Rajko Kušić sa Pala Njegoš Poljaković rekao je da je riječ o 25. tradicionalnom turniru na kojem se takmiče poletarci, mlađi pioniri, stari pioniri i kadeti. Judo klub Rajko Kušić nastupit će sa kompletnom pionirskom selekcijom i uzet ćemo učešće također na prvenstvu Republike Srpske za mlađe senior. Danas je ovdje 32 naša takmičara koje učestvuju. Mi se nadamo velikim rezultatima i dobrom uspjehu. Članovi judo kluba Rajko Kušić sa posebnim emocijama već 25 godina organizuju, kako su istakli, najznačajniji turnir za njihov klub. Također je značajan zbog lika i djela Rajka Kušića, zbog proslavljenog internacionalnog takmičara, učesnika olimpijade i učesnika na svjetskim takmičarima i prvenstva i prvaka svijeta. To je čovjek sa područja Pala koji je u ovaj grad donio svjetsku medalju prvi, nažalost još uvijek je jedini. Mi imamo gospodina Majdova koji je član također judo kluba Crvena zvijezda i on je donio, evo, ove godine smo imali tu čast da po drugi put okiti svjetskim odličjem. Ali osim Rajka Kušića u Palama niko nije donio svjetsko odličje u ovaj grad. I zbog toga je ovo takmičenje jako značajno za nas i za ovu sredinu što se 25 godina održava bez prekida. Potpredsjednik Judo Saveza Republike Srpske Zoran Dragojević istakao je da je lik i djelo Kušića upisano u istoriju judoa i kao najsvjetlije djelo koje je on napravio kao sportista i čovjek. Ja bih danas rekao da je ovo ovdje i festival i praznik judoa iz toga razloga što možete vidjeti sami da se okupio jedan veliki broj mladih takmičara. Mi tim sistemom takmičenja te mlade ljude prije svega učimo da budu dobri ljudi pa tek onda da budu sportisti. I mislim da judo sport u Republici Srpskoj ima perspektivu, evo što pokazuju i naši rezultati koje naši takmičari osvajaju na raznim prvenstvima od Republike Srpske, Balkana, Europe pa i svjetska prvenstva. Na 25. memorialnom međunarodnom judo turniru Rajko Kušić Kuša prisustvovao je Ognjan Jugović, šef kabineta gradonačelnika Istočno Sarajevo, i tom prilikom istakao da će gradska uprava grada Istočno Sarajevo i u narednom periodu podržavati sve sportske aktivnosti. Grad Istočno Sarajevo i u prošlom periodu podržava ovaj turnir, nastavit će to da radi i u budućem periodu. Ovo je veoma značajan turnir jer država lik i djelo gospodina Kušića koji je bio istaknuti naš sportista, ali i istaknuti borac Republike Srpske. Rajko Kušić Kuša bio je vrhunski sportista, učesnik olimpijade, višestruki prvak bivše Jugoslavije i Balkana, koji je u septembru 1994. godine poginuo u saobraćajnoj nesreći u 39. godini.